RTS je institucija koja mora da brine onome što su nacionalni interesi, kao što je istorija naroda i kulturno nasleđe, ali i savremene promene i savremena dešavanja. Međutim, čini se da se RTS ne snalazi baš najbolje u svemu tome. Istakli su iz Topličkog centra za demokratiju i ljudska prava koje sproveo istraživanje o radu javnog servisa. Ključni problemi su u onome što smo mi videli sledeće. Prvo, veliki disbalans moći u korist direktora javnomedijskog servisa, a na račun upravnog odbora javnomedijskog servisa. To su dva tela koja odlučuju. Druga važna stvar jeste jedan prilično nemaran odnos prema onome što su bila potraživanja RTS-a, finansijska potraživanja RTS-a, od strane, dakle, oni koji bi trebali da utiču da ta potraživanja budu naplaćena. Treća važna stvar, sklapanje brojnih ugovora za koje smo imali utisak, a mislim da imamo i dobre dokaze da su često bili na štetu RTS-a. Dobrošinović ističe da je uočen veliki problem sa nezavisnim produkcijama jer javnosti nije dostupan sistem po kome se kupuju medijski sadržaj. Kaže da rad na istraživanju nije bio ni malo lak, naročito u prvoj fazi, jer RTS nije odgovarao na zahteve za pristup informacijama od javnog značaja. Dodaje i da ideja nije ukazati samo na nedostatke, već da se sagleda celokupno poslovanje RTS-a kako bi se sastavili predlozi za njegovo unapređenje. U upravnom odboru RTS-a kažu da je javnom servisu dat zadatak da transformiše celokupno društvo, a to, kako je rečeno, ne mogu da sprovedu ljudi koji se bave samo finansijama i menadžmentom. Ako hoćete da imate javni medijski servis koji ima dvotrećinsku obavezu iz ovih stavova da podstiče kulturne sadržaje, ljudska prava građana, onda će vam upravni odbor izgledati tako. Znači, u njemu će sedeti ljudi koji su profesori, naučnici, bave se ljudskim pravima, naravno, bave se i financijama i menadžmentom, kao što predviđa zakon. Ako hoćete da se bavite ovim za što se zalaže kolega Dobrošinović, onda ćete imati upravni odbor u kome sede stručnjaci samo za financije i za menadžment. On ističe da je veliki problem za ostvarivanje svih postavljenih zadataka finansiranje, jer sadržaj kojima bi trebalo da se bavi javni servis nisu profitabilni. Ipak ističe da je za vreme mandata aktuelnog upravnog odbora napravljen pomak, pa je u uslovima izuzetno velikog pada pretplate uveden kulturni dnevnik. Osim toga, ističe i da je u teletekstu uveden i titl za gluve osobe. On je podsjetio i da je treći program javnog servisa namenjen isključivo kulturi i da na njemu nema marketinških sadržaja. Mislim da ćemo se svi složiti da je ogroman kreativni uticaj javnog servisa na to kako izgleda naše društvo. Ja sam čak u jednom trenutku u javnosti rekao da kako izgledaju javni servisi danas, tako će Srbija izgledati bukvalno sutra. Dakle, to je taj, nazovimo to, edukativni, pedagoški, didaktički, kulturološki, kakav god hoćete uticaj. Sa druge strane, u sprovedenom istraživanju ističe se da je javni servis Srbije dosta centralizovan i da se ne bavi dovoljno problemima i životom građana iz ostalih delova Srbije.